Omasovljenje članstva i popularizacija tenisa bit će u fokusu rada teniskog kluba Dr. Mladen Stojanović, saopšteno je nakon redovne godišnje sjednice Skupštine ovog kluba. Tenis u Prijedoru mora postati vidljiviji i pristupačniji i to je ono što će privući nove generacije. Mi ćemo nastaviti po školama neke akcije, nastavit ćemo se boriti jednostavno na sve načine da dođemo do što više djece, da tenis približimo normalno ljudima u gradu, djeci, svima, da ne misle da je to nešto specijalno. Znači jednostavno teniski sport je kao bilo koji drugi sport, vrlo prijemčiv, vrlo interesantan, vrlo atraktivan i ja se nadam da ćemo uspjeti nešto, da ćemo nešto napraviti. Tokom diskusije moglo se čuti dosta prijedloga kako unaprijediti rad kluba i to je svakako nešto što treba pozdraviti, ali i te iste prijedloge realizovati, kažu iz uprave kluba. Stručna takmičarska komisija je dala svoje prijedloge da idemo ka većem omasovljenju, dakle da idemo ka tom takmičarskom tenisu, da se malo više posvetimo njemu. To je ovako jedan od zaključaka koji ovako je najbitniji, najadekvatniji. Vrlo korisna i dragocjena prilika jer članovi ovog kluba su, među njima su i dugogodišnji teniseri, teniski i sportski radnici, isto tako i mlađa kategorija. Sve te primjedbe na neki način su naša vodilja za plan i program za sljedeću godinu, ali istovremeno nam jasno pokazuju gdje i u kom pravcu da gradimo neke strateške orijentacije i gdje da stavimo prioritete. Uručene su zahvalnice i priznanje zaslužnim članovima kluba, ali i teniserima sa najboljim rezultatima u protekloj godini. Svakako nastojimo da se ovi rezultati nastave i u ovoj godini, mada trebali bismo ciljati na neke evropske turnire više nego državne, jer već sad prelazimo u tu veću kategoriju plus 17, odnosno do 18, rijetki turnir kod nas, tako da nekako ćemo se izboriti da odemo i u Evropu ove godine. Da, učestvovao sam na prvenstvu Republike Srpske, jer sam osvojio zaista zapažen rezultat, prvo mjesto, zaista mi je drago što sam bio dio toga i nadam se da će tako nastaviti. Šta je plan za ovu godinu? Plan za ovu godinu je prije svega da treniram, uživam u tenisu i da postižem što bolje rezultate. Na sjednici su usvojeni izvještaj o radu, financijski izvještaj te izvještaj takmičarske komisije za proteklu godinu, te su usvojeni planovi za 2023.